Skupština opštine Bela Crkva u petak 30. juna održala je 22. redovnu sednicu kojom je predsjedavao predsjednik Skupštine Marijan Aleksić, a pred odbornicima je bilo 9 tačaka dnevnog reda. Odbornici su usvojili odluku o potvrđivanju mandata odbornice Gizike Nedeljković, a nakon toga, zbog podnete ostavke na samoj sednici zbog sukoba interesa, konstatovali prestanak mandata Gizike Nedeljković. Predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Bela Crkva za 2022. godinu obrazložila je načelnica Odeljenja za finansije Alma Savatović. Ukupno planirani prihodi po budžetu za 2022. godinu iznose 646.195.428, što sa prenetim sredstvima iz 2021. godine u iznosu 112.265.646 dinara čini ukupno planirani budžet od 758.461.075. Realizovani prihodi u 2022. godini iznose 642.706.919, što u korelaciji sa planom predstavlja 99,4% izvršenja. Ukupno planirani rashodi sa prenetim pristiglim sredstvima u posmatranom periodu iznose 758.461.075 dinara. Ukupno izvršeni rashodi su u iznosu od 697.078.000 dinara, što u korelaciji sa planom predstavlja 92% izvršenja budžeta za 2022. Stanje na računu konsolidovanog računa Trezora 1.1.2022. godine iznosilo je 118.198.379, a 31.12.2022. godine 58.659.783. Po završnom računu za 2022. godinu utvrđen je deficit od 54.370.000, koji je korigovan za upotrebu prenetih sredstava iz prethodne 2021. godine u iznosu od 100.289.000. Tako da je konačni korigovani rezultat utvrđen kao višak prihoda suficit po završnom računu u iznosu od 45.919.000. Nakon usvajanja ove odluke prešlo se na razmatranje izveštaja o radu javnog preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština Bela Crkva. Odbornici su usvojili izveštaj o radu svih ustanova i javnog preduzeća, kao izveštaj o usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja društveno javnog uslužnog preduzeća Bela Crkvanska jezera za period od 1. januara do 31. marta 2023. godine. Pretres predloga odluka izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Bela Crkva za 2023. godinu, prvi rebalans, obrazložila je načelnica Odeljenja za finansije Alma Savatović. U skladu sa članom 63 Zakona o budžetskom sistemu, rebalansu budžeta vrši se usklađivanje prihoda i primanja i rashoda izdataka budžeta. Polazna osnova ovog prvog rebalansa je izvršenje budžeta za period 1. januar 2023. 31. maj 2023. godine. Ukupni iznos budžeta koji je po odluci o budžetu za 2023. godinu iznosio 686.700.000, menja se iznosom od 695.600.000. Budžet je ovim rebalansom uvećan za pristigla namenska sredstva od viših nivoa vlasti i izvršena je korekcija prihoda u skladu sa izvršenjem za navedeni period. Izvršena je preraspodela sredstava u skladu sa nastalim potrebama i trenutnom situacijom. Predsjednik Skupštine opštine Bela Crkva Marijan Aleksić istakao je važnost usvojenih odluka. Danas smo imali 22. sednicu Skupštine opštine po redu, redovna sednica. Imali smo usvajanje izveštaja za 2022. godinu. Svi direktori preduzeća i ustanova su bili pa su podnosili izveštaje odbornicima i građanima opštine Bela Crkva koji su pratili radio prenos, mogli su da čuju sve njihove izveštaje. Pored toga imali smo plan za poljoprivredu koji je bitan, koji imamo obavezu od strane Ministarstva poljoprivrede da usvojimo i to smo danas isto također uradili. Imali smo odbornicu jednu koja je trebala da mandat prihvati, ona je prihvatila, nakon toga je podnela ostavku jer je u sukobu interesa da bi moglo da nastavi drugi. Drugi odbornik će na to mjesto doći i drugi odbornik će sljedeće sednice Skupštine biti imenovan na mjesto odbornika. Bio je prvi rebalans budžeta? Da, bio je prvi rebalans budžeta. Urađene su neke tačke koje su bile neophodne da se urade, koje su se pokazale kao potreba. Korisnici koji su imali za to potrebe obratili su se opštini Bela Crkva. Opština preko veća je reagovala i donela prvi rebalans koji smo mi danas usvojili. Odbornici su usvojili odluku o izmenama i dopunama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina i data je saglasnost na pravilnik o radu Narodne biblioteke u Beloj Crkvi.